O vjernici, neka se muškarci jedni drugima ne rugaju. Možda su oni bolji od njih, a ni žene drugim ženama. Možda su one bolje od njih. I ne kudite jedni druge, i ne zovite jedni druge ružnim nadimcima. O, kako je ružno da se vjernici spominju pod rugljivim nadimcima, a oni koji se ne pokaju, sami sebi čine nepravdu. O vjernici, klonite se mnogih sumnjičenja, neka sumnjičenja su zaista grijeh, i ne uhodite jedni druge, i ne ogovarajte jedni druge. Zar bi nekome od vas bilo drago da jede meso umrloga brata svoga, a vama je to odvratno? Zato se bojte Allaha. Allah zaista prima pokajanje i samilostanje. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Neka je slava i hvala našem uzvišenom gospodaru Allahu dželle šanuhu, onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Svjedočimo da nema drugog istinskog Boga dostojnog obožavanja osim našeg uzvišenog gospodara Allaha dželle šanuhu. Neka je salavat i selam na Muhammeda Mustafa sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji slijede jedinu ispravnu, jedinu priznatu vjeru kod uzvišenog Allaha dželle šanuhu, islam, do sudnjeg dana. Objavio je uzvišeni Allah Đelešanu u svojoj plemenitoj knjizi: o vjernici, bojte se Allaha Đelešanuhu onako kako ga se treba bojati i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. I objavio je Allah Đelešanuhu: o vjernici, bojte se Allaha i budite sa onima koji su iskreni. Uistinu je najbolji govor Allahu Đelešanuhu govor, a najbolja uputa uputa Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wasallame. Najgore stvari su novine u vjeri, jer svaka novina u vjeri se smatra novotarijom, svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda vodi u vatru, da nas Allah želešanu u sačuvanje. Draga moja braća, plemente i cijene sestre, Allah želešanu je iz milosti prema ljudima podario im mnoge blagodati. Kao što kaže Allah Želešanu u svojoj plemenitoj knjizi: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا. Ako budete brojali Allahu Želešanu blagodati, nikada ih nećete nabrojati. Svakako, najveća blagodat koju je Allah Želešanu podario ovom narodu, ovim ljudima, jeste njegova uputa, jeste vjera Islam i svakako jeste sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallama, što ih je uputio na sunnet Allahovog poslanika, njegovog poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallame, da shvate jeli svoju vjeru Islam onako kako je praktikovao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Od tih mnogobrojnih blagodati koje Allah Želešanu podario narodu, podario ljudima, jeste i sposobnost govora, jeste mogućnost da čovjek izrazi ono što nosi u sebi, mogućnost da čovjek komunicira s drugim ljudima, razgovara, razmjenjuje mišljenja. Allah Dželešanu je stvorio taj po veličini jeli mali organ, jezik s kojim čovjek ulazi u Islam, izgovara riječi
šehadeta ašhedu an la ilaha illa Allah wa ašhedu anna Muhammeda Rasulullah. Zatim čovjek s tim malim organom može da slavi Allaha Đalešanuhu i da povećava jeli, svoj iman. Međutim, draga moja braća, plemenite i cijene sestre, treba da znamo da isto tako čovjek može da izgovori riječi kufra na obdubillahi ta'ala, pa da izađe jeli, svoje vjere, da izađe iz vjere Islama, ili jeli, može da koristi govor, koristi svoj jezik onako kako Allah Đelešanu nije zadovoljan, pa da ga ili Allah Đelešanu iskuša nekim stvarima, ili jel da ga iskuša slabljenjem mana i mrtvilom srca. Pa ćemo ako Bog da jeli večeras da progovorimo nekoliko riječi o jednoj opasnoj stvari, o jednoj bolesti koja se uveliko jeli uvriježila među muslimanima, a muslimani o njoj i takako malo razmišljaju i ne čine ništa jeli da se ta stvar, ta bolest koja se pojavila među nama i tako jeli uveliko proširila, muslimani ne rade na tome ništa jeli da je suzbiju. Pa ćemo ako Bog da večeras da progovorimo nekoliko riječi i da uputimo inša Allahu Teala jedni drugima nekoliko savjeta u suzbijanju ogovaranja, u suzbijanju gibeta i prenošenja tuđih riječi, odnosno jeli, odnosno nemimeta. Inša Allahu Teala ovom prilikom jeli ograničit ćemo se samo na riječi Allaha Đelešanuhu, na govor Allaha Đelešanuhu, govor poslanika sallallahu alaihi wa sallame, ashaba i ispravne uleme. Kaže uzvišeni Allah Đelešanuhu, kao što stoji jeli u suri Hudžurat u 12. ajetu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم كما في prijevod značenja O vjernici, klonite se mnogih sumnjičenja, neka sumnjičenja su zaista grijeh, i ne uhodite jedni druge, i ne ogovarajte jedni druge, zar bi nekom od vas bilo drago da jede meso umrlog brata svoga, a vama je to odvratno. A vama je to odvratno, zato se bojite Allaha, Allah zaista prima pokajanje i samilostane. Kaže Ibn Kathir, rahmetullahi ta'ala, alejhi, tumačići ovaj ajet, kaže... U ovom se ajetu ukazuje na zabranu ogovaranja, kojeg je pojasnio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Abu Daud od Abu Hurere radijallahu ta'ala anhu, kada kaže: rečeno je Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: Allahov poslanice, šta je to gibet? Šta je to ogovaranje? Pa je rekao Allahov poslanik: da spomeneš brata po onome što on ne voli. Da spomeneš brata po onome što on ne voli. Pa je upitan Allahov poslanik: šta misliš Allahov poslaniće, ako je to što sam rekao o mom bratu istina? Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ako je pri njemu to što si rekao, onda si ga ogovorio. Ako je pri njemu istina, ako je pri njemu ono što si spomenuo o njemu, ono po čemu si ga spomenuo, onda si ga ogovorio. A ako bude laž, ako si slagao na njega, onda si ga potvorio. Hadis bilježi Muslim, Tirmizi, Ibn Džarir i drugi. Veliki je broj hadisa u kojima se zabranjuje ogovaranje. Imam Al-Bukhari rahmetullahi ta'ala alejhi u svom sahihu u poglavlju o ogovaranju, o gibetu, navodi riječi uzvišenog Allaha: وَلَا يَغْتَبْ بَعْدُكُمْ بَعْضًا, i ne ogovarajte jedni drugi. Zatim spominje hadis od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, koji kaže: prošao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme pokraj dva kabura, dva mezara, pa je rekao: uistinu se ova dvojica muče, uistinu se ova dvojica muče, kažnjavaju, a ne kažnjavaju se zbog velikog grijeha, to jest ne kažnjavaju se zbog nečega što nisu mogli otkloniti od sebe. Mogli su to što su činili na dunjalku da se klonu toga, da se riješe toga. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: jedan od njih nije se čuvao mokraće, jedan od njih nije se čuvao od mokraće, a drugi je išao i prenosio tuđe riječi, drugi je išao i prenosio tuđe riječi i činio smutnju
fesad između ljudi s tim riječima. Zatim je uzeo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem svježu granu, prelomio je na dva dijela i zabao po jedan dio na svaki kabur. Pa su ga upitali zbog čega to uradio Allahu poslaniće. Zbog čega si to uradio Allahu poslaniće? Rekao je možda će im se olakšati, možda će im se olakšati sve dok se te grane ne osuše. Kaže Hafid ibn Hajar al-Asqalani rahmetullahi ta'ala alayh, bilježi Ahmed i drugi od Ebu Bekra radijallahu ta'ala an, da je rekao, prošao je Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam pokraj dva kabura, pa je rekao, uistinu se ova dvojica, uistinu se stanovnici ova dva kabura kažnjavaju, a ne kažnjavaju se zbog nečega velikog. Ne kažnjavaju se zbog nekog velikog grijeha kojeg, znači, nisu mogli da otklonu od sebe na dunjalku, pa kaže, stanovnici ta dva kabura muče se zbog nečuvanja od ogovaranja i mokraće. Od ogovaranja i mokraće. Vidimo u prvom hadisu, u hadisu od Ibn Abbasa radijallahu ta'ala anhuma, spominje se prenošenje tuđih riječi, izazivanje smutnje s njima, znači nemimet, a u ovom drugom hadisu, hadisu od Ebu Bekra radijallahu ta'ala an, spominje se, znači, ogovaranje, jeli, gibet. Bilježi Buharija i Muslim da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na oprosnom hađu rekao, uistinu su vaša krv i vaš imetak i vaša čast nepovredljivi, sveti, kao što vam je nepovredljiv ovaj vaš dan, kao što vam je svet ovaj vaš dan u ovom vašem mjesecu, na ovom vašem mjestu, zar vam nisam dostavio. Bilježi Ebu Davud u svome sunenu hadith od Aisha radijallahu ta'ala anha da je rekla, rekla sam Allahovom poslaniku sallallahu alaihi vseleme, šta će ti Safija takva i takva, šta će ti Safija takva i takva, pokazujući rukom na nizak rast Safije radijallahu ta'ala anha, pa je poslanik sallallahu alaihi vseleme rekao, izustila si tako krupnu riječ koja bi i more kada bi se s njim pomiješala zagočila. Izustila si tako krupnu riječ koja bi i more kada bi se s njim pomiješala zagočila. Vidimo da Aisha radijallahu ta'ala anha samo je rekla jednu ili dvije riječi ukazujući jel na nizak rast Safije radijallahu ta'ala anha, i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavještava je jel o težini njezinih riječi i grijehu, a šta je onda jel s nama, s našim govorom, s našim riječima kada činimo jel mnogo mnogo i govorimo mnogo mnogo teže stvari od ovih. U hadisu koji prenosi Muaz radijallahu ta'ala anha kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Bog ti dao dobro je o Muaz. Bog ti dao dobro o Muad, zar nešto drugo strovaljuje ljude u vatru osim njihove ružne riječi, osim njihove zle izreke. Bilježi Ebu Davud da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najkrupnija i najgora vrsta kamate kod uzvišenog Allaha dželešanuhu je ohalalivanje, smatranje dopuštenim časti čovjeka muslimana. Najkrupnija i najgora vrsta kamate kod uzvišenog Allaha je ohalaljivanje, smatranje dopuštenim časti čovjeka muslimana. Zatim je proučio riječi uzvišenog, kao što stoji jeli u prijevodu značenja, a oni koji vjernike i vjernice vrijeđaju. Bilježi Ibn Abi Dunja i Imam al-Bejheqi da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ogovaranje je teže od zinaluka. Rekao je Allahu poslanik ashabima, ogovaranje je teže od zinaluka, pa je rečeno, kako Allahu poslaniče, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, čovjek čini zinaluk, zatim se pokaji, pa mu uzvišeni Allah oprosti, dok onome koji ogovara druge Allah neće oprostiti sve dok mu ne oprosti svi oni koji ogovorio. Čovjek čini zinaluk, pokaje se, pa mu Allah želešanu oprosti, ali onaj koji ogovara druge Allah želešanu neće mu oprostiti sve dok mu ne oproste, sve dok mu ne halale oni koje on ogovarao. Bilježi Ahmed da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored kabura, pa je rekao, uistinu je stanovnik ovog mezara, ovog kabura, jeo ljudsko meso na dunjaluku. Kaže Hafiz ibn Hajar al-Asqalani rahmetullahi ta'ala alejhi u komentaru Sahiha Buharije, kaže, pod jedenjem ljudskog mesa podrazumijeva se ogovaranje ljudi i prenošenje tuđih riječi.
Pod jedenjem ljudskog mesa podrazumijeva se ogovaranje ljudi i prenošenje tuđih riječi. Bilježi Ebu Daud od Enes ibn Malika radijallahu ta'ala anta je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada sam bio na mjerađu, prošao sam pored skupine ljudi koji su imali bakrene nokte, koji su imali nokte od bakra kojima su trgali svoja lica i svoja prsa. Pa sam mu pitao, ko su ovi Džibrile? Ko su ovi ovo Džibrile? Pa mi je odgovorio, to su oni koji su klevetali ljude i kaljali njihovu čast. Navodi Ibn Abi Hatim od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala, koji kaže, rekli smo, o Allahov poslaniče, ispričaj nam šta si vidio u noći Lejletul Mi'rađ. Pa je odgovorio, odveo me Džibril alejhi salatu vesselam do jednog dijela Allahovih stvorenja. To je narod čiji predstavnici prilaze sa strane jedni drugima i sjeku s njih komadiće tijela poput obuće. Pa kada se nekom od njih stavi u usta, kaže mu se, jedi kao što si jeo. Jedi kao što si jeo na dunjaluku, a on će u tom dijelu nalaziti samo smrt. A on će u tom jelu nalaziti samo smrt. O Muhammede, kad bi u tome našao smrt, ona mu je mrska. Pa sam pitao, o Džibrile, ko su ovi? Rekao je, to su klevetnici, podrugljivci. Bilježi Ebu Bekr al-Ismaili od Ibn Omer radijallahu ta'ala anhuma da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ovi koji vjerujete samo jezikom i u čija srca iman još nije ušao, ne pratite i ne istražujte mahane muslimana, jer onome koji istražuje tuđe mahane, Allah će istraživati njegove mahane. Allah će istraživati njegove mahane, pa čiju mahanu Allah istraži, razotkriće ga, pa makar i među njegovim najbližim. Razotkriće ga i pokazat će njegovu mahanu, makar i među njegovim najbližim. Ušao je Omer ibn al-Khattab radijallahu ta'ala kod Ebu Bekra Siddika, a on, Ebu Bekr radijallahu ta'ala, držao se i vukao za jezik, pa mu je rekao Omer, šta to radiš? Allah ti oprostio grijehe, kaže Ebu Bekr radijallahu ta'ala, ovo je ono što hoće da me uništi. Rekao je Omer radijallahu ta'ala svima nama da to prenosimo oko Boga do sudnjega dana. Rekao je Omer radijallahu ta'ala, na vama je da se sjećate i spominjete uzvišenog Allaha, jer je to lijek za srca. Na vama je da se sjećate i spominjete uzvišenog Allaha, jer je to lijek za srca, a da se klonite spominjanja ljudi, jer je to bolest. A da se klonete spominjanje ljudi, jer je to bolest. Rekao je Katada rahmetullahi ta'ala alejhi, spomenuto nam je da se kazna u kaburu sastoji od 3/3. Jedna trećina je za one koji su druge ogovarali, druga trećina je za one koji se nisu čuvali mokraće, a treća trećina je za one koji su prenosili tuđe riječi. Prenosi Imam al-Kurtubi rahmetullahi ta'ala alejhi mišljenje većine islamskih učenjaka da se ogovaranje, da se gibet, spominjanje drugih ljudi po onome što oni ne vole, ubraja u velike grijehe poput zinaluka, pijenja alkohola, krađe, poput prekidanja rodbinskih veza, neposlušnosti prema roditeljima i tome slično. Kaže Imam an-Nawawi rahmetullahi ta'ala alejhi, u ogovaranje čovjeka se ubraja spominjanje kod njega svega onoga po čemu on ne voli da bude spomenut. Bilo da se radi o njegovom tijelu, ili njegovoj vjeri, ili njegovom dunjaluku, ili njegovoj naravi, ili njegovom izgledu, ili njegovom ponašanju, bilo da se radi o njegovom imetku, ili njegovim roditeljima, ili njegovom djetetu, ili njegovoj ženi, ili njegovom slugi, njegovom pomoćniku, ili njegovoj odjeći, ili njegovim pokretima prilikom hoda, ili bilo da se radi o njegovom vedrom ili namrgođenom licu. Kaže Hafiz ibn Hajar rahmetullahi ta'ala alejhi, tvoj jezik je tvoja brana, ono što te čuva od propasti, pustiš li ga uništit ćete, a ukoliko ga ukrotiš, spasit ćete. Prošao je narod pored jednog pobožnjaka koji se nalazio u svojoj kući, u svome stanu, pa su ga upitali, kako ti je ime? A on je odgovorio, zatvorenik, tamničar. Zašto tako? Rekao je, zatvorio sam svoj jezik
Uščuvao sam ga i nisam njime napadao druge ljude. Kaže Hasan al-Basri, rahmetullahi ta'ala alejh, ukoliko vidiš čovjeka da spominje tuđe nedostatke, tuđe mahane, a ostavlja svoje mahane po strani, znaj da ga je uzvišeni Allah iskušao time. Znaj da ga je uzvišeni Allah iskušao time da se bavi jeli tuđim stvarima, da se ne bavi svojima. Zato, dragi moj brate, plementa i cijena sestro, bojimo se uzvišenog Allaha Đelešanuhu, klonimo se ovog zlog tijela, čuvajmo se ogovaranja ljudi, ne budimo od onih koje uzvišeni Allah iskušava, a da toga nismo ni svjesni. Ne dajmo svoja dobra djela drugom, kako ne bi došli na sudnji dan kao gubitnici, kao oni koji sa sobom neće imati dobrih djela. Najopasnija vrsta ogovaranja jeste ogovaranje učenih ljudi, ogovaranje uleme i onih koji traže znanje, pa makar se kod njih u njihovom radu i ponašanju i nalazile neke od grešaka, neke od mahana, jer treba da znamo da savršenstvo pripada samo uzvišenom Allahu, a griješenja su bili pošteđeni samo poslanici alejhimu salatu vesselam. Kaže Ibn Asakir, rahmetullahi ta'ala alejh, Onaj koga uzvišeni Allah iskuša s ogovaranjem učenjaka, neka zna da je iskušan mrtvilom srca. Onaj koga uzvišeni Allah iskuša s ogovaranjem učenjaka uleme, iskušan je smrtvilom srca. Upitan je šejhul Islam Ibn Tejmije rahmetullahi ta'ala alejh, je li dozvoljeno ogovaranje određenih ljudi? Je li dozvoljeno ogovaranje određenih ljudi i kakav je propis toga? Pa je odgovorio šejhul Islam Ibn Tejmije rahmetullahi ta'ala alejh, neka je hvala Allahu gospodaru svjetova, kod govora o gibetu, ogovaranju, osnova je da je ogovaranje ono kakvim ga je protumačio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je upitan o njemu, pa je rekao sallallahu alejhi ve selleme, to je da spomeneš svoga brata po onome što on ne voli. Upitan je ponovo poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a šta misliš Allahov poslaniče ako je to što sam rekao mom bratu istina? Na to je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako je pri njemu to što si rekao, onda si ga ogovorio, a ako bude laž, onda si ga potvorio. Nastavlja dalje šejhul Islam Ibn Tejmije pa kaže, pojasnio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u ovom hadisu razliku između ogovaranja i potvore. Laž, to jest spominjanje kod vrata nečega što nije pri njemu, poslanik sallallahu alejhi ve selleme poistovjetio s potvorom, a laž je zabranjena ma o kome se radilo, o muslimanu ili nemuslimanu ili nevjerniku, ali laganje, klevetanje, izmišljanje je svakako jeli na vjernika mnogo mnogo teži. Ogovaranje je u uskoj vezi s islamskim bratstvom, stoga težina ogovaranja zavisi od vjere, imana onoga ko se ogovara. Ogovaranje u uskoj vezi sa islamskim bratstvom, stoga težina ogovaranja zavisi od vjere imana one osobe koja se ogovara. Pa ukoliko kod onog koji se ogovara iman bude veći i posljedica ogovaranja po onog koga ogovara, ko se bavi ogovaranjem, biće veća. Rekao Ibn Qayyim rahmetullahi ta'ala alejh, svaki dio tijela bit će kažnjavan na sudnjem danu shodno njegovom djelu. Tako da će usne onoga koji je kidao meso drugih, to jest ogovarao druge i kaljao njihovu čast na dunjaluku, one će se rezati na sudnjem danu, na ahiretu ili na drugom svijetu vatrenim makazama. Znači, usne onoga koji je kidao meso drugih, koji je ogovarao druge ljude na dunjaluku, i njegove usne će se kidati na sudnjem danu vatrenim makazama. La ilaha illallah. Pogledaj, dragi moj brate, ti koji želiš da izvučeš pouku iz riječi ovog sjednog imama Ibn Qayyima rahmetullahi ta'ala alejh, kako će se onima koji su uznemiravali druge svojim jezicima koje nisu sputavali svojim usnama, koji nisu svoje usne učinili branom svojim dugim jezicima, pogledaj kako će takvima u berzahu i na sudnjem danu, kako će se rezati vatrenim kliještima njihove usne. Da nas Allah dželle šanuhu sačuva vatre. Znajmo
Znajmo, dragi moji brate, da su nam najbolji uzor u našoj vjeri poslanik sallallahu alejhi ve selleme, njegove pravedne halife, zatim svi ostali ashabi koji su došli poslije njih i slijedili ih u dobru, i da je Allah dželešanu zadovoljan njima. A što se tiče onih koji ne poznaju život i djelo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ili onih koji to poznaju ali u svome životu ništa od toga ne sprovode u praksu, osim onog jeli što odgovara njihovim strastima i prohtjevima, takvi se trebamo klonuti i nikako ih ne smijemo uzeti za prijatelje, nikako ih ne smijemo uzeti za uzre u svome životu. Znajmo dobro da je sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme poput Nuhove alejhi salatu vesselam mlađe, kako to porede islamski učenjaci, onaj ko se ukrca u nju, to jest onaj ko se prihvati sunneta, spasio se. A svaki onaj koji odbacuje i razilazi se sa sunnetom, neka zna da je osuđen, neka zna da je osuđen na propast. Koji su to motivi koji navode na ogovaranje? Jedan od tih motiva jeste ispoljavanje sržbe jednog čovjeka prema drugom, što dovodi do pojave mržnje među njima, i kada god se ta mržnja poveća među ljudima, poveća se i ogovaranje jednog čovjeka drugog, ili ogovaranje protivnika. Zatim, u motive koji navode na ogovaranje spada svakako druženje i potpomaganje svojih prijatelja kojima je navika da ogovaraju drugi i kaljaju čast drugih ljudi, pa kada se nađu u njihovom društvu, nezgodno im je da prekinu svoga baba, svoga prijatelja koji spominje druge po lošem, ili da napuste jeli njihovo društvo, bojeći se da se njihov prijatelj ne naljuti, da se njihovo prijateljstvo ne sruši, da se njihovo prijateljstvo ne prekine. Također, od motiva jeste napadanje drugog i ogovaranje druge osobe, spominjanje nekih njenih osobina koje nisu bile poznate međunarodom, onda kada bude on napadnut ili ogovoren od strane te osobe. Umjesto da zamoli Allaha dželešanu da oprosti njegovom bratu koji je njega ogovorio, a i ne zna jeli za razlog njegovog govora, umjesto da zamoli Allaha dželešanu da mu oprosti, on jeli uzvraća na njegov govor o svojim jeli ogovaranjem te osobe, a neće jeli da postupi po sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i po praksi prvih generacija. Motive koji navode na ogovaranje spada svakako ogovaranje, spominjanje drugih osoba po lošim osobinama, kako bi odvratili poglede ljudi od sebe prema tim jeli tuđim osobinama, tuđim lošim osobinama, kako drugi ljudi ne bi primijetili njihove manjkavosti, nego bi se jeli zaposlili manjkavostima drugih. Motive ogovaranja drugih osoba spada i želja za uzdizanjem sebe na račun omalovažavanja drugih. Želja za uzdizanjem sebe na račun omalovažavanja drugih, pa se tako zna desiti da neko za drugog govori da je neznalica s ciljem da dokaže kako je on jeli bolji, kako je on pametniji od njega. Također, u motiva ogovaranja i spominjanja drugih osoba po lošim osobinama spada i zavist. Danas Allah dželešanu sačuva njih. Tako da neko iz zlobe i zavisti ogovara drugoga ko među narodom ima ugled i čast, koga narod voli, hvali, poštuje. U uzročnike ogovaranja spadaju i igra, zabava, ismijavanje, imitiranje, izbijanje šala s drugim ljudima, kako bi se jeli drugi nasmijali, raspoložili, pridobili za sebe. Također, u motive ogovaranja spada i iskazivanje čuđenja prema osobi koja ponekad pogriješi u vjeri. Naravno, kad je riječ o ulemi, kad je riječ o učenjacima, ne vodeći jeli računa o riječima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da učenjak, mučtehid, kada pogodi rješenje, kada pogodi prilikom davanja ili odgovora na postavljeno pitanje, ima dvije nagrade. A da ukoliko pogriješi, ima jednu nagradu. Ne imajući na umu da savršenstvo pripada samo Allahu dželešanuhu, a da su griješenja bili pošteđeni samo poslanici. U motive ogovaranja spada da dobro zapamtimo i ispoljavanje milosti prema drugim ljudima. Ispoljavanje milosti prema drugim ljudima govoreći jadnik,
da mu se uzvišeni Allah smiluje i spasi ga od onoga čime ga iskušao. I mnogi ljudi dokazujući se da su milostivi govore ovo jeli, u društvu, govore na skupovima, a nikako neće la ilaha illallah da zamoli svoga uzvišenog gospodara Allaha dželešanu, da njega zamoli za pomoć i oprost njegovom bratu, da Allah dželešanu taj koji je jedini kadar jeli da sačuva iskušenja njegovog brata, ili ukoliko mu je dao iskušenje da ga što prije ako Bog da riješi i tako, nego jeli spominju u skupovima na društvima kako jeli jedan jadnik, kako je zapao iskušenje i tako dalje. Ponekad kao uzročnik ogovaranja može biti i srdžba, može biti i srdžba radi Allaha dželešanu, naročito kada se vidi neko zlo djelo. Tako da čovjek koji ne poznaje metode Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme u otklanjanju zla, lošeg djela, vrlo lahko može jeli upasti u ogovaranje spominjući osobu koja čini neki dotični grijeh, dotično zlo djelo. Može da se desi da spomene tu osobu po nečemu što nije poznato međunarodom, po nekoj osobini koja nije poznata međunarodom, da je znači on zbog toga što je zlo djelo ove osobe jeli izazvalo kod njega revolt, može jeli da spomene neku osobinu, neku mahanu koja nije bila poznata jeli međunarodom. Pa molim Allaha dželešanu da nas sačuva svih ovih, a i drugih jeli motiva koji postiču na ovaj opasan grijeh, na veliki grijeh, ali kao što kažu islamski učenjaci. Kaže imam An-Nawawi rahmetullahi ta'ala alejhi, u cilju očuvanja vjere, u cilju očuvanja vjere ogovaranje je dozvoljeno u 6 sljedećih slučajeva. U cilju očuvanja vjere ogovaranje gibet je dozvoljen u 6 sljedećih situacija. Prva situacija, kada je nekome nanesena nepravda, dozvoljeno mu je da se požali vladaru, sudiji ili nekome drugom koji ima vlast i uticaj na onoga komu je nepravdu nanio, i takav može reći taj i taj mi je nanio nepravdu, učinio nepravdu, ili taj i taj mi je to i to učinio. Druga situacija, kada se traži pomoć da se nešto što ne valja promijeni, a onome koga čini pomogne da se popravi, tada je dozvoljeno nekom od utjecaja jeli, od vlasti reći taj i taj čini to i to, pa ga spriječi da to više ne čini ili tome slično. Kada se traži nečije mišljenje, na primjer muftino, pa mu se kaže taj i taj ili moj otac, moj brat, moja žena učinio mi je takvu i takvu nepravdu, ima li on to pravo kod mene, kako da se od njega spasim, kako da ja svoje pravo ostvarim, može jeli da spomene znači ime osobe, ali je bolje reći ukoliko jeli se može jedan čovjek ili jedna žena, jedan otac ili jedno dijete učinilo je to i to, pa šta misliš jeli kako da se čovjek ponese prema tome i tako dalje. Znači bolje je da se ne spomene ime osobe, ali jeli ako bude potrebno, dozvoljeno je spomenuti ime čovjeka, ime osobe. Zatim kada se muslimani trebaju upozoriti na neko zlo, dozvoljeno je jeli ogovaranje, dozvoljeno je da se spomene onaj koji čini to zlo, i ovdje se svakako misli jeli na davanje savjeta muslimanima, na ukazivanje na to zlo, a nikako jeli na spominjanje drugih osobina jeli drugih mahana kod te osobe koja čini zlo, kako bi jeli cilj našeg govora, naših savjeta ne bi bio znači iskreni savjet za otklanjanje toga zla, nego jeli i ismijavanje te osobe koja čini taj grijeh. Zatim kada se neko javno raskalašeno ponaša i ne krije novotarije koje čini, kao što su pijenje alkohola, nepravedno uzimanje imetka od drugih i slično, dozvoljeno je spomenuti tu osobu po tim grijesima, po toj novotariji koju čini, dozvoljeno je znači spomenuti tu osobu u drugim stvarima, znači koje ne čini javno, to je zabranjeno. U drugim stvarima koje ne čini javno, iako mi znamo za te stvari, nije nam dozvoljeno da ih spominjemo drugim ljudima.
I šesta situacija, kada je neko opće poznat pod nekakvim nadimkom, dozvoljeno ga je spomenuti pod takvim nadimkom u cilju njegova raspoznavanja od drugih ljudi, osim, znači, ako se time htio poniziti, to je zabranjeno. Znači, u cilju raspoznavanja ljudi, ukoliko, znači, više osoba ima isto ime, pa je jedna od tih osoba koja je nama potrebna, koju treba, jeli, da pronađemo, poznata je po nekakvom nadimku, makakav taj nadimak bio, dozvoljeno nam je, znači, u toj situaciji da spomenemo tu osobu po nadimku kako bi je, jeli, lakše pronašli. Ukoliko ga je, znači, moguće raspoznati po njegovom imenu ili po nečemu drugom, ne spominjući taj nadimak ili neku njegovu osobinu, bolje bi bilo, jeli, da se ne spominje njegov nadimak ili njegova osobina, znači ta po kojoj je poznat međunarodno. Međutim, ukoliko nije, znači, moguće njegovo raspoznavanje, onda je, jeli, dozvoljeno da se spomene ta njegova osobina. Na kraju, inšallah, htjela spomenut ćemo, jeli, šta je to nemimac, šta je to, jeli, prenošenje tuđih riječi. Pod namimetom se podrazumijeva prenošenje tuđih riječi, riječi jednih ljudi drugima s ciljem unošenja nereda, razdora i mržnje među njima. Onaj koji prenosi tuđe riječi suprotstavlja se naredbi uzvišenog Allaha kada kaže, kao što je, jeli, u prijevodu značenja, vjernici su samo braća, zato pomirite vaša dva brata. Vjernici su samo braća, zato pomirite, jeli, vaša dva brata. Suprotstavlja se ovoj naredbi uzvišenog Allaha, jer on ne čini ništa da pomiri svoja dva brata, nego naprotiv, jeli, čini sve na unošenju razora, smutnije, fitne, jeli, među braćom muslimanima, nikako, jeli, na popravljanje njihova stanja. Allah Želešanu kaže i popravite, jeli, međusobne razmirce. Rekao je uzvišeni Allah, jeli, o prenošenju tuđih riječi, i ne slušaj klevetnika, onoga koji tuđe riječi prenosi. Kaže Ibn Kesir, rahmetullahi ta'ala alejhi, to jest onoga koji hoda među ljudima i spletkari među njima. Allahove riječi, kao što se prenosi u suri Leheb, i žena njegova koja spletkari, dio ajeta, i žena njegova koja spletkari, odnosi se na Ebu Lehebovu ženu koja je prenosila tuđe riječi s ciljem sijanja razdora i mržnje među muslimanima. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu kojeg smo, jeli, naveli o dvojici ljudi koji će se kažnjavati, jeli, u kaburu. Jedan je, znači, ona osoba koja se nije čuvala mokraće, a druga osoba je ona koja je išla, jeli, i prenosila tuđe riječi između ljudi i izazivala smutnju među njima. Zabilježeno je od Ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu da je rekao: ne govorite mi ništa jedni o drugima. Ne govorite mi ništa jedni o drugima, ne želim ništa da čujem o vama, želim da odem od vas širokih prsa. Želim da odem od vas širokih prsa. Rekao Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma: ko tebi prenosi riječi o drugom, znaj da će ih i drugima prenositi o tebi. Znaj da će i drugima prenositi riječi o tebi, pa ga se čuvaj. Na kraju, dragi moji brate, plementa i cijena sestro, učinimo da nam stalno pred našim očima budu riječi Allaha Đalešanuhu. On ne izusti ni jednu riječ, čovjek ne izusti ni jednu riječ, a da pored njega nije prisutan onaj koji bdije. Znajmo dobro da za svaku riječ, za svaki harf koji izgovorimo, da Allah Đalešanuhu dobro zna za njega i da je svjestan toga, i da su s naše strane meleki koji sve to dobro zapisuju, i sve ono, jeli, što ćemo naći pred sobom na sudnjem danu, pa ga se dobro čuvajmo dobro svoj jezik i iskoristimo ga, jeli, u hajru, iskoristimo ga u spominjanju Allaha Želešanuhu, njegovom slavljenju, iskoristimo ga, jeli, u svim dobrim dijelima s kojima ćemo, ako Bog da, jeli, popraviti svoj iman, svoju vjeru. Kažem ovaj govor i molim Allaha Želešanuhu da oprosti i meni i vama, a molite ga i vi, jer Allah Želešanuhu je taj koji oprašta, koji voli oprašta, nekoga molimo da nam oprosti. Assalamu alaikum.